smeštanje i regulacija reke Kolubare. Prva faza. Kolubarski ugljonosni basen nalazi se na oko 50 km jugozapadno od Beograda. Zahvata teritoriju ukupne površine oko 600 kvadratnih kilometara, od čega se pod ugljem nalazi 160 kvadratnih kilometara. U Kolubarskom basenu Elektroprivreda Srbije eksploatiše ugalj od 1952. godine. Na površinskim kopovima Kolubare je u periodu od 1952. do 2007. godine otkopano oko 800 miliona tona uglja. 90% otkopanog uglja sagoreva u termoelektranama Nikola Tesla u Obrenovcu i Kolubari A u Velikim Crljenima. Svojom ukupnom snagom od 3100 MW, ove elektrane godišnje proizvedu oko 17 milijardi kilovat časova, što zadovoljava više od polovine godišnje potrošnje električne energije u Srbiji. 2001. godina. Potrebe za energijom su sve veće. Potrošnja uglja je u stalnom porastu. Rudarski basen Kolubara proizvodi preko 25 miliona tona i planira povećanje proizvodnje i do 30 miliona tona uglja. Eksploatacioni vek površinskog kopa Tamnava istočno polje se bliži kraju. Moraju se otvarati nova ležišta. Na centralnom delu Kolubarskog lignitskog basena, na prostoru budućih otkopnih polja, veoma je razvijena hidrografska mreža. Tu su reka Kolubara i njene pritoke Peštan, Lukavica i Vraničina. Potrebno je blagovremeno formirati rešenje i odrediti dinamiku sukcesivnog izmeštanja ovih vodotokova u cilju oslobađanja prostora za dalju površinsku eksploataciju uglja. Institut za vodoprivredu Jaroslav Černi radi generalni projekat i definiše koncepciju dislokacije vodotokova. Reke treba preseliti na teren bez uglja, u tri faze, u skladu sa razvojem rudarskih radova. Predviđa se jedno nesvakidašnje rešenje, izgradnja korita Kolubare na unutrašnjem odlagalištu površinskog kopa Tamnava Istok, na novoformiranom heterogenom terenu. Ulazi se u kompleksan hidrogeološki i građevinski poduhvat kakav do sada u našoj praksi nije primenjivan. 2004. godina. Institut Jaroslav Černi završava glavni projekat prve faze izmeštanja korita reke Kolubare koja je u funkciji otvaranja otkopnog polja Veliki Crljeni, odnosno eksploatacije dela ležišta na prostoru između PK Tamnava Istok i magistralnog puta M22. Reku treba izmestiti na potezu od vodozahvata za termoelektrane Kolubara A, nizvodna granica projekta, do čeličnog plavog mosta, uzvodna granica projekta. Ukupna dužina novog korita Kolubare iznosit će 4680 metara. Najveći deo trase budućeg korita dužine 2900 metara treba da pređe preko deponije Jalovine na unutrašnjem odlagalištu. Ostatak trase dužine 1780 metara leži na originalnom terenu. Neiskorišćena kaseta za pepeo, još uvek neizgrađene termoelektrane Kolubara B, bit će pretvorena u protočno jezero kao element rekultivacije terena i oplemenjivanja prostora. Izmešteno korito će se nalaziti u neposrednoj blizini budućih otkopnih polja. Zbog toga treba da bude vododrživo, jer se mora sprečiti infiltracija vode iz rečnog korita u kopove. Izmešteno korito treba da obezbedi i zaštitu rudarskih i industrijskih objekata, saobraćajnica i poljoprivrednog zemljišta od poplava usled stogodišnjih velikih voda reke Kolubare. Korito mora biti i stabilno u smislu erozije dna i obala. Period od 2005. do 2007. godine. Izgradnja. Veliki deo radova preuzeo je na sebe investitor. Rudarskom mehanizacijom snažnih kapaciteta, bagerima Dragline Ash 6x45 i Ash 10x70 izvedeni su svi masovni zemljani radovi. Sve ostale radove izvodi glavni izvođač Hidrotehnika, Hidroenergetika iz Beograda, sa svojim podizvođačima, preduzećima Geosonda Fundiranje i Nešvil iz Beograda i transportnim preduzećima sa teritorije opštine Lazarevac. Avgust 2005. godine. Glavni izvođač radova je uveden u posao. Započinje oblaganje dna protočnog jezera glinenim tamponom debljine 1 metar. Radovi na ugradnju ovog tampona se odvijaju veoma intenzivno. Paralelno sa angažmanom izvođača radova, investitor svojom mehanizacijom popunjava depresiju na terenu. Pošto se bliži kraj povoljnog perioda za ugradnju gline, radovi se odvijaju i noću pod svetlošću reflektora. Početak novembra 2005. godine. Radovi na oblaganju dna jezera glinom su završeni. Zima 2005. 2006. godine. Grade se betonsko-bentonitske dijafragme, koje zajedno sa zaptivkom korita čine kontinualni sistem zaštite susednih kopova od providnih vode iz novog korita. 2006. godina.
Investitor vrši iskop korita reke uzvodno od protočnog jezera. Gradi se obalu utvrda protočnog jezera. Na kosinama jezera priprema se teren. Postavlja se geotekstil na koji se polaže geomembrana debljine D jednako 1,2 mm. Preko geomembrane sa geotekstilom sukcesivno se ugrađuje obloga od kamena. Uloga kamena obale je zaštita obala jezera od dejstva talasa. Novo korito reke Kolubara na delu trase preko odlagališta i Horsta zaptiva se glinenim tamponom debljine 1,2 metra ili geomembranom debljine 1 mm. Kao zaštita preko tampon sloja gline i geomembrane ugrađuje se balast od lokalnog materijala iz iskopa debljine 1,3 metra. Gradi se armirano-betonska kaskada korisne denivelacije 1 metar. Ovaj objekat služi da bi se projektovani produžni pad dna novog korita uklopio u visinski položaj početnog i završnog profila postojećeg korita. Gradi se i novi tehnološki most za prelazak teretnih i drugih vozila, kao i za nošenje transportera za jalovinu i ugalj. Javljaju se i nepredviđeni problemi. Veliko klizište u dužini od 300 metara nastalo zbog sloja mulja, formiranog u ranijem procesu odlaganja materijala bez odvodnjavanja. Sanacija se vrši metodom zamene materijala. Proleće 2007. godine. Završena je sanacija klizišta. Oko 200.000 kubnih metara lošeg muljevitog materijala zamenjeno je glinom ugrađenom u slojevima. Septembar 2007. godine. Vrši se prespajanje starog i novog korita. Izgradnja je završena. Vode reke Kolubare teku novim koritom. Počinje period probnog rada koji će trajati godinu dana. Tokom probnog rada vrši se monitoring izvedenog objekta koji podrazumeva geodetska osmatranja, osmatranja nivoa podzemnih voda u piezometrima i nivoa vode u rečnom koritu. Izvode se i podvodna snimanja novog korita reke Kolubare. Jesen 2008. godine. Kraj probnog rada. Stav komisije za tehnički prijem je pozitivan. Novo rečno korito vrši svoju projektovanu funkciju bez bitnih promjena i deformacija. Upotreba novog korita je odobrena. Cena prve faze izmeštanja reke Kolubare iznosi više od 12 miliona evra, ali su stvoreni uslovi za otvaranje površinskog kopa Veliki Crljeni. Rudarska mehanizacija sa površinskog kopa Tamnava Istok prelazi Kolubaru. Kraj oktobra 2009. godine. Počinju radovi na eksploataciji uglja na površinskom kopu Veliki Crljeni. Decembar 2009. godine. Investitori i projektanti pripremaju glavni projekat druge faze izmeštanja reke Kolubare.